Naredna priča objašnjava zašto se sve više broj korisnika koji koriste gas u indijskoj opštini povećava. Naime, javno preduzeće Ingas ponudilo je povoljne uslove plaćanja i jednu od najnižih cena priključaka u regionu. Više od naše Mirjane Stupar. Mirjana, Sremcima se izgleda dopala odluka Ingasa. Tako je, dobro jutro još jednom iz Srema. Magle u Sremskoj Mitrovici nema, ali još uvijek je jako hladno, pa moramo da govorimo o grejanju. U nastavku idemo u opštinu Inđija, gde ćemo govoriti o radu opštinskog javnog preduzeća za distribuciju gasa. Naime, Ingas Inđija izlazi u susret novim korisnicima i u zimskom periodu. Da pogledamo prilog. Posle nekoliko decenija korišćenja čvrstog goriva, Stevan Kosanović iz Inđije opredelio se da svoje domaćinstvo u zimskom periodu greje na gas. Prva iskustva su dobra, kaže da mu je sada daleko lakše i čistije u stanu. Mi smo ipak tu stariji, šta kaže, na već preko tu do 70 godina i šta kaže, nekada smo na drva smo ložili, ono šta ja znam, to nam je već, šta kaže, u godinu smo, pa onda ne možemo toliko. Ipak na plin je sada nama, šta kaže, najbolje, najefikasnije. I zadovoljno se sa plinom što se tiče toga. Novi priključci realizuju se svakodnevno. Javno preduzeće Ingas Inđija izlazi korisnicima u susret i u zimskom periodu radi priključenja na distributivnu mrežu, kaže Zoran Milićević, direktor javnog preduzeća Ingas. Priključci se rade kad je vreme građevinske sezone. Vi znate da građevinska sezona prestaje 15. novembra, počinje 15. marta. E sada mi koristimo svak mogućnost kad temperature budu iznad 10 stepeni da priključimo građane. Znamo da je zima, znamo da je to potreba, tako da je, da kažem, ovo jedan vanredan napor koji Ingas i radnici Ingasa čine da bi priključili odnosno građane koji žele da koriste gas. Ovo preduzeće se trudi da budućim korisnicima izađe u susret povoljnim uslovima plaćanja i pristupačnom cenom priključka, koja je, kako kažu, jedna od najnižih u regionu. Tako je, cena priključka u Inđiji je oko 700 eura, što je jedan od razloga za veliko interesovanje korisnika. Studio. Hvala Mirjana na ovom javljanju, sigurno će biti toplije Sremcima, ali tako možemo tako da kažemo. Da, od velikog značaja to povoljnije grejanje, kako da ne. Jeste.